Povodom presude Osnovnog suda u Brčkom, kojom je Dušan Ilić osuđen na 4 godine zatvora za ubijstvo Slavena Marčete, danas su na platovu ispred Osnovnog suda održani mirni protesti Pravda za Slavena Marčetu. Organizatori protesta istakli su da ovaj skup podrške treba da bude samo početak borbe za sve buduće nepravde u ovom gradu. Nalazimo se ispred zgrade nepravdi koja je donijela baš nepravdu. U njoj se osudilo 4 godine ubici da odleži zbog svirepog ubistva mog sina. Nepravda je još tolika veća što je u distrikt Brčkom i ovom sudu minimalna kazna za ovo djelo 5 godina, a maksimalna 20. A on je osuđen na te 4 godine. Osuđen je zato što je proglašen neuračunljivim i to na 2 minuta kako je doktorca sa Sokoca pročitala nalaz i mišljenje. A bio je uračunljiv prije ubistva, uspio je zaključati se u auto da ne bi došlo do fizičkog kontakta. Pa kad je ubio tog mog sina, pregazio naprijed, nazad. Uspio je svjesno opet da se odalji sa lica mjesta. Dok su moji unuci, djeca maloljetna, ima 2 sina, poslije suđenja tu plakali. Taj ubica je dočekan s muzikom i slavlja su pravili u tom stanu gdje žive njegovi roditelji. I ne šta se ima više reći. Takvi ljudi postoje da mogu. Taj njegov roditelj, 2 advokata je angažovao da spasi svog sina. Moj nek leži i njegova djeca nek nemaju hljeba jest, to nije bitno izgleda ni za ovo društvo. I kažem da se može 4 godine osuditi, pa svjesni smo jesu u Banja Luci osudili one što su pokušali ubistvo na novinara Bena. 4 godine su obadvojica, ja mislim, dobili. A ovo je za i što su oni proglasili ubistvo, sudstvo ovo. Oni ga proglašavaju da je napravljeno ubistvo. Znači nije ni saobraćajni i 4 godine. Kažem, eto, da može čovjek biti neuračunljiv 2 minuta, pa da mu se umanji još ta godina ispod minimuma. Ne znam više šta bi od ovog bola. Toliko, dosta sam i ovo uspio i smogao snagi. Hvala vam.